Dva električna kamiona na e-Actros 600 Evropskoj test turi 2024 kompanije Mercedes-Benz Trucks prešla su 4436 km isključivo na električnu energiju da bi dostigla najseverniju prekretnicu posle 12 dana, a to je Severnirt u Norveškoj, najseverniju tačku u Evropi do koje se može doći putem sa kopna. Dva serijska prototipa novog električnog vodećeg modela iz Mercedes-Benz Trucksa krenula su iz Frankfurta na Majni 11. juna da bi završili najobimniji test u istoriji kompanije. Tura uključuje dva električna kamiona koja voze kroz više od 20 evropskih zemalja, pri čemu svako vozilo prelazi više od 13.000 km sa ukupnom vučnom težinom od 40 tona. Drugi najvažniji detalji putovanja uključuju najjužniju tačku u kontinentalnoj Evropi, Tarife u Španiji. U Norveškoj električni kamioni su završili najduži deo turneje do sada sa jednim punjenjem baterije, uglavnom na seoskim putevima sa izazovnom topografijom. Ova etapa je obuhvatala razdaljinu od 480 km dok su kamioni još uvek pokazivali preostali domet od 30 km. Čak i po jakom vetru i kišnom vremenu, dva e-Actros 600 prototipa su uvek pokazivala svoju pouzdanost sa svakim pređenim kilometrom. Sa e-Actros 600 evropskom test turom, Mercedes-Benz Trucks namerava da stekne veliko iskustvo na širokom spektru ruta, u različitim topografijama i klimatskim zonama sa naglaskom na potrošnju energije. Proizvođač namerava da podeli ove nalaze sa zainteresovanim kupcima. Veliki kapacitet baterije je od više od 600 kWh i nova posebno efikasna električna pogonska osovina razvijena u kompaniji omogućavaju e-Actrosu 600 da postigne domet od 500 km bez međupunjenja. Namera obilaska je punjenje baterija isključivo na javnim punjačima. Vizuelno dugolinijski e-kamion karakteriše fundamentalno novi puristički dizajn sa jasnim linijama i aerodinamičnim oblikom. Kada je reč o profitabilnosti za operatere voznog parka, ovaj električni kamion ima za cilj da postavi nove standarde na duži rok, zamenjujući većinu dizel kamiona u važnom segmentu transporta na duge relacije. Srž koncepta Mercedes-Benz Trucksa za električni transport na velike udaljenosti je da kupcima ponudi univerzalno rešenje koje se sastoji od tehnologije, vozila, konsultinga, infrastrukture za punjenje i usluga.